U stravičnom ciklusu bombardovanja Subotice tokom Drugog svjetskog rata u avgustu i septembru stradali su i objekti od opšteg i šireg kulturnog značaja poput škola ili crkvenih hramova. Najveće razaranje imalo je crkvena opština pravoslavne crkve u kojoj se nalazila državna narodna osnovna škola po Dimitriju Kiriloviću, osnovana 1710. godine. Direktan pogodak savezničkih bombi označio je kraj školovanja za dečicu koja su išla u osnovnu školu Sveti Sava. Od detonacije stradao je i hram, vitraži izuzetne vrednosti razleteli su parampača. Od detonacije stradalo i obližnji Franjevački samostan. A škola u kojoj je bila u zgradi crkvene opštine imala je pored učionica i zabavište, imala je biblioteku, imala je čitaonicu koja je od 1861. godine delovalo Srpska čitaonica u Subotici. Zbir knjiga, periodike, novina i druge štampe nedoknadiv je gubitak za kulturu Subotice. Od štete koja je pričinjena od zapaljivih bombi prilikom direktnog pogotka, malo od toga je ostalo sačuvano. Obližnji šut koji je nastao prilikom rečišćavanja pružao je sumurnu i žalosnu sliku tih septembarskih i augustovskih događanja. Nakon bombardovanja, deca iz osnovne škole prebačene su takođe u crkvenu zgradu, u zadužbinu Dušana Radića, gde su deca nastavila školovanje, da bi potom oslobođenja 45. prešli u školsku zgradu osnovne škole Jovan Jovanović Zmaj. Osim ove škole stradali su još i, odnosno bile su oštećene i druge školske zgrade u Subotici, poput škole na Majšanskom putu, poput Kerske škole, i neka manja oštećenja imala je i stara škola, odnosno danas škola Sonje Marinković.